Što se tiče februarskih računa, očitavanje je izvršeno 27. odnosno 28. februara je završeno očitavanje. Tako da sada, nakon obrade podataka, u toku je konačna provjera podataka i štampanje računa, tako da će korisnici za dan, dva dobiti račune na svojim adresama. A što se tiče vašeg pitanja u smislu iznosa računa, odnosno kako je uopšte s aspekta grejanja protekao februar, mogu da kažem da smo mi potrošili 500 tona mazuta u februaru mjesecu, imajući u vidu rad energane Senjak i kotlarnice ATP. Znači, ako uporedimo sa prošlim mjesecom? Pa, mogu da kažem, u januaru smo imali potrošnju od 800 tona, tako da, samo da podsjetim da je januar bio izuzetno hladan, ali to nas nije zateklo nespremne, da kažem, ili nije nas nije iznenadilo. Jednostavno, imali smo dovoljne količine zalihe mazuta, doprema bila redovna, plaćanje smo imali redovno prema dobavljaču NIS, tako da jednostavno smo odgovorili i zahtevu kada su izuzetno niske temperature, ali to je period od nekih 30 do 33 ledenih dana kada su temperature bile u minusu i tu je samo bilo naše nastojanje da se jednostavno kompletno opremi sistem da bude u funkcionalnom stanju, da znači ne dođe negdje da se ne zaledi na nekoj postanici ili na nekom delu toplovoda, što bi moglo da napravi grdne probleme. Međutim, apsolutno do toga nije došlo jer smo mi u tom periodu u januaru mjesecu imali od 6. pa do 13. januara neprekidno grejanje, znači 24-časovno, što je upravo i dalo za rezultat da je i oprema očuvana, a i naši korisnici su bili zadovoljni zato što jednostavno tako niske temperature se apsolutno javljaju samo možda decembra, januara i sada već jeste degrejna sezona, ali nemamo ovako niske temperature.